Danas smo otvorili razgovore oko donošenja izmjena i dopuna tri zakona iz oblasti poljoprivrede. To je Zakon o poljoprivredi, Zakon o novčanim podrškama u poljoprivredi i ruralnom razvoju i Zakon o poljoprivrednom zemljištu. Pored toga, dva zakona iz oblasti poljoprivrede, Zakon o šumama koji je trenutno u javnoj raspravi i Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o vodama, dva jako bitna zakonska rješenja i prioritetna u radu kako federalnog ministarstva, tako evo čuo sam i od strane kantonalnih ministara i za njih jako, jako značajno. Pored toga, razgovarali smo oko poticajne politike u 2017. godini i transfera za poticaje za poljoprivredne proizvođače, na kojem smo evo, informisani od strane kantona o njihovim planovima o izvršenju u prošloj godini i zajedničkoj koordinaciji na donošenju ovih programskih dokumenata. Pored ovih aktivnosti, ministarstvo je prezentiralo informacijski sistem koji će biti u funkciji u toku ove godine, a odnosi se na praćenje poticaja sa nivoa federacije, znači uvezivanje registara poljoprivrednih gazdinstava sa sistemom plaćanja. Pored toga, naši poljoprivredni proizvođači će putem Farmer portala imati uvid u svoje zahtjeve i vremenske periode isplate istih, kao i eventualno nedostacima istih koji budu evidentirane, a imat će pristup svaki od njih, znači kroz web portal, da ima uvid u stanje svojih zahtjeva. Ono što treba istaći evo danas, da je juče poljoprivrednim proizvođačima isplaćen značajan iznos sredstava za poticaje poljoprivredi. Isplaćeno je u petak, a juče je bilo na računima svih, znači, poljoprivrednih proizvođača. Ukupan iznos je 13,6 miliona konvertibilnih maraka. Pored toga, isplaćen je iznos od cirka 2 miliona konvertibilnih maraka za programe veterinarstva. Znači, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva je iz budžeta za prošlu godinu, znači, Ministarstvo financija je za Ministarstvo poljoprivrede isplatilo sredstva u ukupnom iznosu od 15,6 miliona konvertibilnih maraka, što je značajan iznos za prostor cijele federacije, i očekujemo u ovoj godini da, pored svih problema u budžetu i nelikvidnosti budžeta, Ministarstvo poljoprivrede dobije podršku kako bi redovnost isplate poticaja bila u vrijeme sjetve, to jest na proljeće, da naši poljoprivredni proizvođači nemaju obaveza, u stvari nemaju dugovanja od strane federalnog budžeta. Danas smo imali raspravu o setu zakona koji su značajni za našu županiju, posebno kao što je Zakon o poljoprivrednom zemljištu, Zakon o vodama, i iznosili smo svoje stavove oko toga koje bi proizvodnje trebali prepoznati, kakve bi akte trebali donijeti da našim poljoprivrednim proizvođačima olakšavamo postupak dobivanja novčanih potpora i da uvedemo u sustav one proizvođače koji baš i ne poštuju sve kriterije. U Zeničko-Dobojskoj kantonu mi smo prošle godine za poticaj imali 2 miliona i 500.000 konvertibilnih maraka. Također smo za ovu 2017. godinu planirali identičan iznos. Ponudit ćemo vladi program koji će biti usklađen pozivu. Smatram ovaj sastanak vrlo korisnim, gdje su izvršeni planovi što se tiče 2017. godine. Znači, dobili smo informaciju o planiranim zakonskim propisima koji će biti predloženi u ovoj godini. Mi smo dali određene informacije vezano za poticaje poljoprivredne proizvodnje u Zeničko-Dobojskoj kantonu. Mi smo prošle godine za poticaje imali 2 miliona i 500.000 konvertibilnih maraka. Također smo za ovu 2017. godinu planirali identičan iznos. Ponudit ćemo vladi program koji će biti usklađen pozivu. Smatram ovaj sastanak vrlo korisnim, gdje su izvršeni planovi što se tiče 2017. godine. Znači, dobili smo informaciju o planiranim